Dobro veče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Alisi Ramić određen pritvor u istrazi o smrti Dženana Memić. Ispitani osumnjičeni u predmetu u vezi sa diplomama Američkog univerziteta u BiH. Nova eksplozija u krugu fabrike Sloboda u Čačku, povrijeđena tri radnika. Navijači Čelika izašli na ulice, nezadovoljni su odnosom gradske uprave prema klubu. Sud Bosne i Hercegovine prihvatio je prijedlog tužilaštva BiH i odredio jednomjesečni pritvor Alisi Ramić, bivšoj djevojci nastradalog Dženana Memića. U pritvoru ostaje i recepcionar Muamer Ožegović, dok su policajci Nedžad Hrvat i Nebojša Veljović pušteni da se brane sa slobode uz mjere zabrane. Za porodicu Memić ovakva odluka je bila očekivana. Alisa Ramić, djevojačku mutav koja je uhapšena 16. juna, ostaje u pritvoru narednih mjesec dana. Iza rešetaka ostaje i Muamer Ožegović. Sud je, odlučujući po prijedlogu tužilaštva BiH za određivanje pritvora, donio rješenje. Kojim je prihvatio prijedlog tužilaštva u odnosu na osumnjičene Muamera Ožegovića i Alisu Ramić, te odredio mjeru pritvora u trajanju od mjesec dana zbog postojanja osnovane sumnje i razloga propisanih zakonom o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Sud nije prihvatio prijedlog tužilaštva u odnosu na osumnjičene Nebojšu Veljovića i Nedžada Hrvata. Na teret im se stavljaju krivična djela organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelima, pomoć počiniocu nakon krivičnog djela, protuzakonito posredovanje i prikrivanje dokaza. U pritvor ostaju jer u tužilaštvu BiH smatraju da bi boravkom na slobodi mogli ometati istragu, prikrivati dokaze i uticati na svjedoke. Inače, uhapšeni Ožegović je bio recepcionar u hotelu Kristal, te se sumnjiči da je izbrisao snimke sa videonadzora ovog hotela. Za Alisu Ramić, naveli su iz tužilaštva BiH, postoji osnovana sumnja da je s ciljem prikrivanja onoga što se desilo u Velikoj aleji na Iliđi dala lažnu izjavu da se ne sjeća kritične noći, kao i da je lagala da ima amneziju. Ovdje se ne radi o dokazivanju krivice, nego se radi o postojanju dokaza koji ukazuju da postoje okolnosti koje određenu osobu povezuju sa određenim krivičnim djelom. Koje je krivično djelo u pitanju, to isto tako nije bitno, još uvijek je rano, priroda krivičnog djela nije bitna. Bitno je samo da postoje određene kriminalne aktivnosti koje se mogu podvesti pod norme krivičnog zakona. Alisa Mutap od samog početka sakriva istinu. Alisa je tamo gdje je trebala davno da bude u pritvoru i vidjet ćemo šta će istraga dalje pokazati, ali sigurno imaju čvrste dokaze. Očekuje se uskoro podizanje optužnice za ovih 7 lica, a istraga ujedno ide dalje. Pa vidjet ćemo, trebalo biti novih hapšenja. Za penzionisanog policajca Nedžada Hrvata i Nebojšu Veljovića, pripadnika Direkcije za koordinaciju policijskih tijela BiH, koji su u noći kada je Dženan stradao osiguravali diplomatske objekte u Velikoj aleji, iako se sumnjiče za prikrivanje dokaza, sud BiH je odredio mjere zabrane i pušteni su na slobodu. Ranije ove godine uhapšeni su Alisin otac Zijad Mutap, bivši šef odsjeka za saobraćajne istrage MUP-a kantona Sarajevo Hasan Dupovac i službenik kantonalnog MUP-a Josip Barić. Oni su uhapšeni u okviru istrage o eventualnim nezakonitostima u istrazi stradanja Memića. Do danas nisu razjašnjene okolnosti pod kojima je Dženan Memić zadobio povrede koje su dovele do smrtnog ishoda. Nakon hapšenja vlasnika Američkog univerziteta u BiH, Denis Prcić i njegovi saradnici ispitani su u državnom tužilaštvu. Za dvije osobe biće upućen prijedlog za određivanje pritvora, a za treću mjere zabrane potvrđeno je iz tužilaštva BiH. Dok traju istrage o radu ovog univerziteta, studenti i dalje čekaju svoje diplome. Vrata Američkog univerziteta u Tuzli su zatvorena, a osnivač Denis Prcić u nadležnosti istražnih organa. Podsjetimo, nakon pretresa privedeni su Prcić i njegovi saradnici Melisa Belkić-Mujkanović i Emir Mujkanović. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine navode da je riječ o istrazi koja se odnosi na nezakonitosti i neregularnosti u vezi izdatih diploma, te da nastavljaju istragu sa partnerskim institucijama i agencijama. Od ranije je u žiži javnosti diploma direktora Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine Osmana Mehmedagića, koja je upravo sa ovog univerziteta. Prcić je tokom pretresa tvrdio da se radi o pritiscima da se Mehmedagić skine sa funkcije, demantirajući da je diploma upitna.
Mi nemamo nikakvih problema što se tiče znači validnosti njegove, tako su isto mu poništili u Banja Luci, pa je sud u Banja Luci vratio mu to, sada pravi pritisak na nas, na sve moguće strane, znači da naprave, znači da ga skinu sa sigurnosno obavještajne agencije. No to nije jedini slučaj koji se odnosi na Američki univerzitet. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona radi po prijavama studenata koji već godinu dana ne mogu dobiti svoje diplome. Prcića su prijavili zbog, kako su naveli, iznude, jer im je tražio dodatnih 1500 konvertibilnih maraka za akreditaciju univerziteta, što nije po ugovoru. Mnogi su odbili. Među njima je i Jasenko Ramić koji ima i zdravstvenih problema, a zdravstveno osiguranje nema, jer se bez diplome ne može prijaviti na evidenciju biroa. Kad je on vidio da neću niko da plati, onda su počeli leucine. Mi ćemo vas izbrisati sa sistemima, da ćemo vam samo bosansku diplomu, tako da pa smo mi prijavili Aksisu, američku akreditaciju, i oni su njim počeli slati mailove i onda je on povukao akreditaciju. Nakon tog poteza izdavanja diploma onima koji su platili iznos 1500, odlučili smo da podignemo krivičnu prijavu jer je to najbolji mogući mehanizam kako bi došli do svojih diploma. Prcić je do hapšenja sve negirao. Tvrdi da je riječ o studentima koji su prepisivali te da je i to dio pokušaja uništavanja univerziteta i skidanja Mehmedagića sa funkcije. Dok istrage u više tužilaštava traju, desetine studenata nakon 4 godine studija i plaćanja 10.300 konvertibilnih maraka čekaju i dalje svoje diplome, nadajući se da će nadležni ubrzo iznaći rješenje za izdavanje. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine koji bi trebali da brinu o vanjskoj politici naše zemlje u svijetu ponovo djeluju kao raštimovani orkestar. Pokazuje to posljednji primjer kada iz javnosti nepoznatih razloga nisu mogli zajedno sjesti za sto sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za Zapadni Balkan Miroslavom Lajčakom. Razgovori su vođeni na marginama diplomatskog foruma u Antali. Tako smo dobili i različita saopštenja sa ovih susreta. Dijalog političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini ključ je uspjeha, a ne međunarodni intervencionizam, poručio je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Nakon sastanka sa Lajčakom, članovi predsjedništva BiH Šefik Džaferović i Željko Komšić razgovarali su sa Lajčakom o provođenju reformi na putu BiH ka Evropskoj uniji, koje odavno ne daju nikakve rezultate, no to im nije prepreka da podcrtaju kako Evropska unija, uprkos pritiscima, treba ostati dosljedna u svojim principima u odnosu prema Bosni i Hercegovini. Jaka eksplozija dogodila se večeras u Čačku, osjetilo se i nekoliko slabijih detonacija. Kako javlja RTS, eksplozija se dogodila u krugu fabrike Sloboda, odakle se i vidi bijeli dim. Troje radnika zadobilo je lakše povrede i oni su prevezeni u opštu bolnicu. 4 ekipe hitne pomoći su pripravne kod fabrike, ali im vatrogasci nisu dozvolili da uđu u krug fabrike. Gradski štab za vanredne situacije naredio je evakuaciju građana iz okoline fabrike, a zborno mjesto je stadion fudbalskog kluba Borac. Eksplozija u magazinu gotovih proizvoda fabrike Sloboda u Čačku se dogodila i 4. juna ove godine, ali nije bilo povrijeđenih. Oko 150 demonstranata građana Evropske unije, najviše iz Italije, protestovalo je danas u Cetingradu u Hrvatskoj, a u neposrednoj blizini graničnog prelaza Maljevac. Okupili su se jer, kako kažu, žele da Evropska unija omogući slobodno kretanje migrantima, ukine Frontex, a između ostalog i ukine granične prelaze. Smatraju da evropske institucije moraju migrantima omogućiti sigurniji život u zemljama Evropske unije. Okupljanje je proteklo bez incidenata, ali uz jako osiguranje i prisustvo pripadnika policije Republike Hrvatske. Glavna poruka skupa, prema riječima organizatora, je to da stav evropskih institucija nije stav građana Evropske unije. Ultrakonzervativac Ebrahim Raisi novi je predsjednik Irana. Raisi je do sada dobio 17,8 miliona glasova. Ukupno je glasalo oko 28 miliona Iranaca od 59 miliona koliko ih ima pravo glas. Ebrahim Raisi je novi predsjednik Irana. On je pobjedio trojicu kandidata na izborima na kojima je bilo onemogućeno učešće nekoliko drugih kandidata. Raisi je glavni iranski sudija i ima ultrakonzervativne stavove.
Tvrdolinijski čovjek koji vodi iransko pravosuđe pobjedio je na izborima i tako nasljeđuje relativno umjerenog predsjednika Hasana Rohanija. Raisijeva pobjeda znači veliku pobjedu tvrdolinijaša koji su ranije preuzeli kontrolu i nad iranskim parlamentom, a sada i predsjedništvom. Raisi nije ponudio detaljan politički ili gospodarski program tijekom svoje predizborne kampanje, ali je podržao oživljavanje nuklearnog sporazuma, čime bi se ublažile američke sankcije koje su slomile iransko gospodarstvo. Želio bih zahvaliti vrlo dragim, časnim i budnim ljudima. Zahvaljujem svemogućem Bogu na povjerenju dragih ljudi. Nadam se da mogu odgovoriti na povjerenje, glasove i dobrotu ljudi tijekom mojega mandata. Raisi se inače predstavljao kao najbolja osoba za borbu protiv korupcije i rješavanje gospodarskih problema u zemlji. Međutim, mnogi Iranci i aktivisti za ljudska prava izrazili su zabrinutost zbog njegove uloge u pogubljenjima više tisuća političkih neistomišljenika 1988. godine. Iran nikada nije priznao da su se masovna pogubljenja dogodila i Raisi nikada javno nije govorio o optužbama. Amnesty International je pozvao 19. lipnja da se protiv njega pokrene istraga zbog uloge u pogubljenjima. Kandidatura Raisija, koji je pod američkim sankcijama zbog uloge u masovnim pogubljenjima, dovela je do velike apatije i među biračima koji su se slabo odazvali na birališta. Oni koji jesu imaju svoje razloge. Uprkos svim svojim pritužbama i nezadovoljstvu trenutnom situacijom, glasao sam jer glasanje vidim kao praksu demokratije i bitnu potrebu svakog civilizovanog društva. Glasovala sam zbog svog vođe, svoje religije, zbog mučenika, zbog svoje zemlje, svoje domovine. Od 1997. godine predsjednički izbori izazivaju podijeljenost u društvu, a učesnici obično pripadaju ili tvrdoj struji ili reformističko-centrističkim frakcijama. Inače, predsjednik Irana ima značajan utjecaj na unutarnju politiku i vanjske poslove, ali je drugi najviši dužnosnik u zemlji nakon vrhovnog vođe. Ajatolah Ali Hamneji ima konačnu riječ o svim državnim pitanjima. U Bosni i Hercegovini su preminule još 4 osobe uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata prijavljeno je najmanje 28 novozaraženih. Testirane su 1752 osobe. Od početka epidemije u BiH je preminulo 9356 osoba. Ključni pravci privrednog razvoja Republike Srpske su u stimulisanju investicija u oblasti obnovljivih izvora energije, poljoprivrede, industrije i turizma, digitalizaciji privrede i promociji investicionih potencijala. Ovo je zaključak prve konferencije Investiciono-razvojne banke Republike Srpske koja je završena večeras u Laktašima. Ostvarenju tog cilja doprinijeće veliki investicioni ciklus od nekoliko milijardi maraka koji je najavila vlada Republike Srpske u sektoru energetike, poljoprivrede, turizma i putne infrastrukture. Nadležni su ponovo obećali bolji životni standard građanima. Sami zaključci će najdirektnije povećati standard kako naših građana širom Republike Srpske, tako i plate naših radnika i moje zadovoljstvo je s tim veće. Znači, ova konferencija je apsolutno uspjela. Reći ću samo to da će ovi zaključci sa ove konferencije i sve diskusije koje su bile poslužiti vladi Republike Srpske kad bude radila program ekonomske reforme za naredni period. U Zenici je održan protest navijača i simpatizera nogometnog kluba Čelik. Nezadovoljni su odnosom gradske uprave prema ovom sportskom klubu. Protest je pratio naš Harun Bošnjak. Veliki broj navijača Čelika i građana Zenice okupio se večeras na centralnom gradskom trgu, trgu Alije Izetbegovića u Zenici na protestima zbog ignorantskog odnosa gradske uprave Zenice i gradonačelnika Fuada Kasumovića prema nogometnom klubu Čelik, odnosno sporazumu između grada i kluba, a inače taj sporazum je potpisan 3 dana prije posljednjih lokalnih izbora. Gradska uprava ne poštuje u cijelosti taj sporazum i zbog toga je došlo do večerašnjih protesta na ulicama Zenice. Kada je u pitanju aktivnosti nogometnog kluba Čelik, uprave i navijača, na ovome se kažu neće zaustaviti u borbi za spas nogometnog kluba Čelik. Ranije je klub podnio tužbu Općinskom sudu Zenica protiv grada zbog nepoštivanja sporazuma, a večeras veliki broj navijača i građana Zenice jasno su kazali da će se boriti za jedan od simbola Zenica, to je nogometni klub Čelik. Poslušajmo šta su to zahtjevi, šta je konkretan razlog za
večerašnji protestni skup u Zenici. Uprava i navijači i građani šira zajednica želi poslati jednu poruku gradskoj upravi da jednostavno neće dozvoliti ovakav odnos prema nogometnom klubu Čelik i prema simbolu Zenice. Naime, nogometni klub Čelik i gradska uprava, odnosno grad Zenica, imaju jedan potpisan sporazum po kojem je ta gradska uprava dužna prebacivati zakupnine od poslovnih prostora na račun kluba. Dakle, to je oko nekih 18.500 maraka mjesečno, za evo 5 mjeseci klub je do sada oštećen za 92.000 maraka i prvenstveno je to razlog zbog kojeg se ovdje okupljamo, jer jednostavno u ovom procesu stabilizacije taj novac je neophodan za funkcioniranje kluba, odnosno za vraćanje dugovanja, a s druge strane prihodi od poslovnih prostora su decenijama pripadali klubu i evo sada nažalost imamo gradsku upravu koja je odlučila da jednostavno od kluba uzme ono što klubu pripada i ovdje smo se okupili da pošaljemo poruku da Zenica to neće dozvoliti. Protest navijača Čelika i građana Zenice okončan je ispred stadiona Bilno polje, odakle su još jednom ponovljene poruke i zahtjevi prema gradskoj upravi i gradonačelniku Fuadu Kasumoviću. Kako sam i kazao, navijači i uprava kluba nastavit će borbu za očuvanje nogometnog kluba Čelik. Pored tužbe i večerašnjih protesta i dalje će nastaviti svoju borbu za spas jednog od simbola grada Zenice, a to je nogometni klub Čelik. Još na kraju da kažemo da je večerasni protest i protestna šetnja protekao bez ijednog incidenta, a ovaj skup, ove proteste osiguravalo je više od 200 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Harun Bošnjak, BHT1, Zenica. Međunarodni dan borbe protiv seksualnog nasilja u konfliktu obilježava se danas širom svijeta. Iz udruženja koja okupljaju ovu ranjivu kategoriju stanovništva u BiH naglašavaju da je važno govoriti o ovoj temi i podržavati preživjele ne samo 19. juna, već i tokom cijele godine. Uprkos problemima sa kojima se susreću prilikom pokušaja da ostvare svoje pravo na pravdu, osobe koje su preživjele ratno seksualno nasilje ne žele dozvoliti da ih uloga žrtve obilježi, pokazujući u svakodnevnici da imaju i druge identitete kao supruge, majke, prijateljice, radne kolegice, te da istrajavaju u svojoj borbi. Ove žene dokazuju da su hrabrije od zločina. Svakoj žene, svakom čovjeku, svakoj osobi koja nije do danas progovorila, ja bih poručila da svakako progovori, ako ne zbog sebe, zbog budućih generacija i rođeni i nerođeni, i da se ne stide onoga što se njima dogodilo, nego da se stide oni koji su to počinili. Stigmatizacija žrtava u Bosni i Hercegovini rasprostranjeni problem, što dodatno isprečava preživjele žrtve da zahtijevaju svoja prava. Iz Trial Internationala ističu da se stigmatizacija može i mora rušiti stvarnim pričama žena i muškaraca koji su preživjeli ove zločine. Mnogi od njih nisu dozvolili i ne žele da ih se predstavlja kao žrtve obilježene tim zločinom, već su oni prije svega borci i borkinje koji nastoje unaprijediti svoju zajednicu. Bore se za svoja prava i da njihove priče ne budu zaboravljene, te da služe kao lekcija za buduće generacije. Procesuiranje ratnih zločina je otežano i nezadovoljavajuće i veliki je broj još uvijek neriješenih predmeta. Većina preživjelih u BiH još uvijek nije primila adekvatno obeštećenje za štetu koja im je učinjena tokom rata. Osobe koje su preživjele ratno seksualno nasilje nemaju dovoljno podrške institucija, kažu iz Udruženja žrtava. Da na mjesta zločina ne dolazimo kao gubitnici, nego naprotiv kao pobjednici. Da se vraćamo na mjesto zločina dostojno, gordo i hrabro, sa istinom koja je jedna i jedina. Želimo cijelom svijetu poslati takvu poruku, a prvenstveno sa takvom porukom ohrabriti žene da govore o tome. Upravo je Udruženje žrtava u Foči organizovalo obilježavanje Međunarodnog dana borbe protiv seksualnog nasilja. Polaganjem cvijeća i mirnom šetnjom skrenuli su pažnju na važnost borbe protiv ovog vida nasilja bilo gdje u svijetu.
U saradnji sa Zavodom za transfuziologiju, Medicinska asocijacija BIMA iz Sarajeva organizovala je akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Od 10 do 14 sati u prostorijama ove organizacije građani su imali priliku darovati krv u humanitarne svrhe. Osim dobrovoljnih davalaca, svoju krv donirali su i članovi organizacije, kao i ljekari i drugi medicinski radnici. Dosta davaoca, ljudi su zadovoljni, nadamo se da će i ostali građani prepoznati ovakvu vrstu humanitarnog rada i da će se odazivati na ovakve akcije. Jedini BH grad na moru, Neum, već bilježi značajan broj turista, povoljna epidemiološka situacija i skoro puštanje u promet novih kilometara ceste Stolac Neum bude nadu da će sezona biti uspješna. U jedinoj opštini koja je u pandemijskoj 2020. poslovala u plusu, danas je bila naša ekipa. Na plažama u Neumu tražen je ležaj više. Ispunjene su do kraja i bašte ugostiteljskih objekata. Slika podsjeća na ljetne dane prije pandemije. Usluga je na visokom nivou, inače živim u inostranstvu, ali evo ove godine sam se odlučila da posjetim i lijepu našu domovinu i da ljetujem ove godine u Neumu. Jako sam zadovoljna, u Neumu je zaista lijepo, ponuda je dobra i ništa ne nedostaje. Ovdje mi je super, more je prečisto, nisam par godina ovdje bila, nikad mi čišće i ljepše more nije bilo. I van sezone je, a ipak ima dovoljno turista, prelijepo je. Cijene su pristupačne, preporučila bi svima da dođu ovdje. Ugostitelji i hotelijeri zadovoljno trljaju ruke. Solidna je popunjenost vikendima, radnim danima, to još uvijek nije tako, ali evo, na kraju mjeseca već počinje bolja popunjenost i bolje rezervacije. To ono čemu se nadamo da ćemo ove godine imati postsezonu, nakon što prošle godine to nismo imali zbog pandemije. Nadamo se da će se tržište uspjeti oporaviti. Vikendi, subote, nedjelje su puno jači, a ovi radni dani su slabiji nego prije pandemije. Slabiji su iz razloga što nemamo gosti, nemamo stranaca. I dok dio hotelskih soba još uvijek čeka na rezervacije, privatni apartmani uglavnom su već rasprodani. Interesovanje je dosta dobro za 7. mjesec više. Čini mi se da je prošla ova strah od epidemije ovoga virusa. Susretljivi domaćini kažu da se trude gostima ponuditi evropski kvalitet za cijene u skladu sa bosansko-hercegovačkim standardom. Gosti su zainteresovani za riblje specijalitete, za paste i tako. Povoljna epidemiološka situacija dodatni je razlog za optimizam, ali bez obzira i na to, turistički radnici su i dalje oprezni po ovom pitanju. Mjere temperature na dolazku ograničava se broj ljudi na večeri u dizalima, tako da, evo, standardne procedure. Prioritet turističkih radnika iz Neuma i dalje su gosti iz drugih bosansko-hercegovačkih gradova koji su spasili prošlu sezonu. Tokom jula i augusta očekuje se dolazak i velikog broja turista iz zemalja regiona i zemalja zapadne Europe. Adnan Demić, BHT1 Neum. U Trebinju se održava drugi Herceg Fest. Cilj je promocija domaćih proizvoda iz Hercegovine. Većina proizvođača se trudi da zaokruži kompletnu proizvodnju od sirovine do finalnog proizvoda. Organizator je Agrarni fond koji kroz svoj prodajni lanac pod nazivom Hercegovačka kuća plasira domaće proizvode u regiji. Ova manifestacija se organizuje u susret turističkoj ljetnoj sezoni. Evo nas na poznatom šetalištu Jovan Dučić ovdje ispred Trebinjskih platana gdje se održava Herceg Fest. A da čujemo šta je to Herceg Fest. Herceg Fest je festival domaćih proizvoda i sve gastronomske raskoši koje nudi Hercegovina, koji smo prije 2 godine prvi put organizovali za dobavljače, odnosno za izlagače koji su sa nama u Hercegovačkoj kući. Organizator Herceg Festa je Agrarni fond. Proizvođači ističu značaj ovog sajma, pogotovo u susret ljetnoj turističkoj sezoni. Jedan od osnovnih ciljeva je da od sirovina dođu do finalnog proizvoda. Imamo svoje voće i to voće prerađujemo. Uglavnom sve je naša sirovina, znači. Tu su džemovi, sokovi, slatka, šta znam, kupinovo vino, jabukovo sirće, imamo i med svoj, tako da to gledamo da zaokružimo. Pa jeste, naša priča jeste od ljekovitog bilja do kreme. Znači proces je malo duži, ali eto, uspijevamo to da upakujemo baš tako u pakice kao što ste rekli. Da li postoji neki proizvod koji bi posebno istakli? Pa mogu da istaknem proizvode od smilja,
naročito kremu od smilja i antirid od smilja. Hercegovačka kuća iz Trebinja pokrenula je otvaranje sličnih objekata u drugim dijelovima Republike Srpske. Raduje činjenica da postoje hrabri iskoraci Agrarnog fonda i grada Trebinje kad je u pitanju i sam koncept Hercegovačke kuće. Ono što jeste definitivno pojava jeste i Krajiška kuća. Evo, imamo informaciju da će i Sembir da radi na promociji sembirskog kupusa, romanija, kajmaka, rogatica, krompira. To dovoljno govori o tome da je veoma važno da afirmišemo razvoj primarnih proizvodnji. Herceg Fest traje dva dana, u nedjelju će posjetioci moći pogledati i degustirati hercegovačke proizvode. Brojne osvojene nagrade nesumnjivo dokazuju kako se u Bosni i Hercegovini snimaju dobri i kvalitetni filmovi. Međutim, znamo li procijeniti kvalitetu prije međunarodnog priznanja? Nije poznato jer je u Bosni i Hercegovini filmska kritika više hobi nego ozbiljna profesija. Sve manje prostora za javne debate i konstruktivne razgovore dovelo je do toga da kritika u Bosni i Hercegovini gotovo ne postoji, pa tako ni filmska. O domaćim filmovima gotovo u pravilu nema stručnih analiza i profesionalnih mišljenja. Prava filmska kritika u biti je i ono što ne postoji uopće u BiH. Danas se to posmatra, danas ako vam kažete hajmo razgovarati sa tog aspekta, sa nekog aspekta teorije kritike ili svako će vam reći to je dosadno, to niko neće da sluša. Filmski radnici se slažu da su laganiji sadržaji kakve nude serije znatno popularniji od ozbiljnog umjetničkog filma sa snažnim i važnim društvenim porukama. Čudesa u serijama nam se naravno nude, a da ne moramo nikakav napor učiniti. Mislim da je to najvažniji faktor njihovog uspjeha. Pitanje je kada će ih zamijeniti neki drugi zanimljiviji sadržaj. Prate ljudi trendove da su se ljudi zasitili kina. I da proizvodnja filmova možda dođe na neki način čak pod navodnicima i skuplja od proizvodnje serije jer je povrat novca puno manji. Tako da i ljudima se očigledno sviđa više da sjede kući i da prate te sadržaje poput serija, raznoraznih sada žanrova. Filmski radnici zbog nepostojanja kritičkog mišljenja jednako odgovornim smatraju akademsku zajednicu koja se suzdržava uputiti neprijatnu kritiku i medije koji često ne daju dovoljno prostora kritičarima. Mene je ponekad stid kad recimo moram da press clipping pošaljem za neke fondove i bosanski filmovi nemaju bosanske kritike. A ima međunarodne. Od toga se ne može živjeti. Mislim, ja pokušavam nekako, ali uspijem preživljavam, to je to. Koliko da napišem i šta god da napišem, nikog to više ne zanima, interesuje da objavi, mislim, interesuje i da objavi, ali ne interesuje da plati. Recenzije, analize i konačne ocjene filmova kao vrednovanje umjetničkog rada nisu važni samo filmskoj industriji. Kritika je bitna za cijelo društvo jer javnosti pomaže da razumije umjetničko djelo i da ga smjesti u širi društveni kontekst. Toliko u trećem dnevniku, želimo vam ugodnu i laku noć.